Dobar dan, gledate Vijesti u 6. Ovo je pregled najvažnijih informacija do 18 sati. Agencija za razvoj i zaštitu Orijena dobila opremu za gašenje šumskih požara vrijednu 2000 eura. Kompanija Carine započela gradnju hotela u Baošićima, kapacitete između 700 i 800 soba. Svjetski je dan osoba sa autizmom i Svjetski dan knjige za djecu. Fudbaleri Igala gostuju Otrantu u Ulcinju. Vrijeme je sutra oblačno, u Herceg Novom do 18 stepeni. Agencija za razvoj i zaštitu Orijena dobila je opremu za gašenje šumskih požara vrijednu 2000 eura u sklopu saradnje sa mrežnom organizacijom Parkovi Dinarida. Ugovor su potpisali direktor agencije Đorđe Stanojlović i predsjednik mreže zaštićenih područja Zoran Mrdak. Saradnja parkova Dinaride i globalne organizacije za zaštitu prirode The Nature Conservancy, koja je posvećena unapređenju upravljanja zaštićenim područjima Crne Gore, rezultirala je donacijom protiv požarne opreme Parku prirode Orijen, odnosno Agenciji za razvoj i zaštitu Orijena. Vrijednost donacije je nešto oko 2000 eura i konkretno podrazumijeva naprtnjače za gašenje požara, metlarice za gašenje požara, zatim crijeva, mlaznice, također kacige, rukavice za šumske intervencije. Dešavaju se, nažalost, požari u zaštićenim područjima i u pitanju su vrlo nepristupačna područja, tako da nije lako gasiti, ne postoji dovoljno opreme i sredstava, posebno ih nemaju upravljači, tako da smo upravo htjeli da na taj način damo neki doprinos da pomognemo upravi Parka prirode Orijen. Uloga mrežne organizacije je da kontroliše zaštitu područja na svim nivoima, a prema riječima direktora Zorana Mrdaka, važno je uspostaviti što veće standarde fizičke i stručne zaštite. Jer je to osnova svakog zaštićenog područja, posebno novo ustanovljenih, a tek tad možemo da govorimo o nadgradnji, tek tad možemo da govorimo o razvoju, turističkih potencijala. Naravno, tu je bitan rad sa lokalnim zajednicama, bitan je rad na prostorno-planskoj dokumentaciji, ali ono što je bitno da zaštićena područja koja su kategorija 5 po IUCN-u, ono što je Park prirode Orijen i svi parkovi prirode, da oni trebaju da su podrška razvoju određenog područja, pa tako je i Orijen Herceg Novom, da to ni u kom slučaju ne znači da je to nešto što će ometati razvoj, nego da brend Parka prirode Orijen sve ono što iz Herceg Novog treba s ponosom da nosi. Direktor Agencije za razvoj i zaštitu Orijena Đorđe Stanojlović ističe da će donirana oprema biti od velikog značaja u vanrednim situacijama. I našoj zaštitarskoj službi i ljudima koji će u nekim vanrednim situacijama učestvovati da se na što bolji način pripreme i odgovore pozivu do kojeg se svi naravno nadamo da neće biti potrebe, odnosno da neće doći. Želio bih svakako da istaknem da je ovo samo još jedan nastavak, odnosno početak, recimo, dobre prakse gdje ćemo našu zaštitarsku službu dodatno osposobiti, obezbijediti sa velikim brojem i velikom količinom zaštitne opreme i što se tiče redovnog rada, odnosno održavanja parka prirode i što se tiče vanrednih situacija. Mreža zaštićenih područja Dinarida nastala je prije 9 godina na inicijativu zaštićenih područja Hrvatske, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Albanije i Kosova. Kompanija Carine započela je gradnju hotela u Baošićima smještajnog kapaciteta između 700 i 800 soba. Investicija je vrijedna oko 100 miliona eura, a prema najavi prve goste primit će 2027. godine. Uz ovaj projekat u planu je i izgradnja rizorta u Đenovićima. U Baošićima su u toku pripremni radovi za izgradnju hotela, a prve goste trebalo bi da primi za 3 godine, navode iz kompanije Carine. Mi smo počeli više sada čišćenje, pripremni radovi, čišćenje terena i sređivanje svega toga, tako da očekujemo sad negdje. Prvo smo imali, da kažem, malu problematiku, odnosno dosta veliku. Znate, kod nas administracija je dosta usporena. Ali zaista moram da pohvalim novi dio koji je došao od državnih arhitekta i ovi da su to zaista brže. Mi smo brzo reagovali i brzo dobili odobrenje na idejni projekat.
Dinamika na tržištu i zahtjevi turoperatora diktiraju brzinu gradnje hotelskih objekata. Ono što ja stalno govorim, evo kao što bi rekli, pokazali da to može sezona traje 10 mjeseci. Nas su ti turoperatori tjerali, što bi naš narod rekao, da radimo hotele brzo. Jer znate, ako ste dobri, on traži više soba, da ponovim. Jer se govori, ako je Fram prve godine imao lupa, nego je tačno nekih 70-80 soba, ove godine ima 180. I oni traže još. Oni traže tako da, realno, ono što preopuno se ponavljam, po 100 puta, Crna Gora je bogom dana za to. Odlična je saradnja sa turoperatorima iz Francuske, Poljske, Njemačke i Austrije, zbog čega su hoteli puni skoro cijele godine, ističe Popović, ali kapaciteti ne odgovaraju potražnji, pa će kompanija uložiti i u izgradnju velikog rizorta u Đenovićima. Iz kompanije Carine su, zahvaljujući dobroj saradnji sa opštinom Herceg-Novi, do sada imali dozvolu za gradnju tokom ljetnje sezone, s tim što su radovi ipak pauzirani tokom špica, kako ističe Popović, pa će tako biti i ove godine. Tokom zimskog perioda u Herceg-Novom zabilježen je porast broja gostiju. Podaci Monstata pokazuju da je broj dolazaka u kolektivnom smještaju u odnosu na isti period prošle godine veći za 10%, dok je broj noćenja porastao za 4%. Iz godine u godinu Herceg-Novi sve više uspjeva da se pozicionira kao zanimljiva turistička destinacija tokom zimskog perioda. U prilog tome govore i podaci Monstata, koji ukazuju na porast broja gostiju tokom januara i februara u odnosu na isti period prošle godine. Od 5000 gostiju koji trenutno borave u Novom, 4000 je stranaca. Pa kada je u pitanju zimski period, zapravo prema podacima Monstata, zvanični podaci su izašli za januar i februar mjesec, za mart mjesec tek očekujemo. U odnosu na proteklu godinu, odnosno prošlu godinu, broj dolazaka u kolektivno smještaj je veći za 10%, a broj noćenja je veći za 4%. Dakle, u ovu cifru ne ulazi mart mjesec, kada smo imali zaista rekordno posjećen praznik Mimoze. Dakle, tu očekujemo trend rasta, možda i veći u odnosu na prva dva mjeseca, tako da u suštini zimska sezona je zaista zadovoljavajuća. Turistička ponuda grada od početka godine predstavljena je na brojnim sajmovima. U pitanju su Zagreb, Ljubljana, Banja Luka i Beograd, potom Riga, Madrid, Berlin i Prag. Ono što je interesantno istaći je da se zaista Herceg-Novi pozicirao kao jedna vrlo interesantna destinacija, prvenstveno zahvaljujući geografskom položaju, blizini tri aerodroma i svim onim što nudi kao jedna destinacija gdje imamo susret more i planine i gdje je prosto cijele godine takva klima da turistima jako interesantna priča koja se odnosi na aktivni turizam. Dakle, pored tih nekih digitalnih kampanja, zahvaljujući ovim nastupima na sajmovima, zaista smo negdje ojačali emitivna tržišta. Turistička organizacija u susret glavnoj sezoni nastavlja sa promocijom Herceg-Novog u zemljama okruženja. Do kraja aprila mjeseca imamo nastup na sajmu u Sarajevu, koji je istovremeno i prva road show tačka u organizaciji Nacionalne turističke organizacije Crne Gore. U istom periodu, 25. i 26. aprila, održava se sajam turizma u Bijeljini. Dakle, nakon toga slijedi nastup u većim centrima u regionu kroz road show kampanju i naravno nastup na Beogradskom manifestu koji je neizostavan i on će se ove godine održati od 17. do 19. maja. U narednom periodu Herceg-Novi će ugostiti studijske grupe novinara iz skandinavskih zemalja i Njemačke, što će, navodi Terzić, za rezultat imati objavu afirmativnih tekstova, reportaža i priloga u inostranim medijima. Svjetski je dan osoba sa autizmom. Tim povodom u našoj opštini pripremljen je prigodan program i maskenbal. Danas je u našem gradu obilježen Svjetski dan osoba sa autizmom. Tim povodom u Dvorani park upriličen je maskenbal na kojem su učestvovali mališani, roditelji i brojni gosti. Veselu družinu pozdravila je direktorica dnevnog centra Dragica Kosić. Hvala vam što ste u velikom broju došli da danas obilježimo 2. april, dan lica oboljelih od autizma. Naravno, povod je i to što dnevni centar je juče proslavio, odnosno obilježio 13 godina postojanja i rada naše ustanove.
Danas su ovdje sa nama drugari iz osnovne škole Ilija Kišić iz Zelenike, drugari iz dječjeg doma Mladost iz Bijele i naravno NVO Nova šansa u Novom. Kosić je izrazila veliku zahvalnost opštini kao njihovom osnivaču, ali i vjernom saradniku svih ovih godina. A da je zadovoljstvo obostrano, potvrdila je Vesna Samardžić ispred sekretarijata za lokalnu samoupravu. Veliko je zadovoljstvo biti danas sa svima vama i meni je uvijek puno srce kada smo zajedno. Želim sve srdačno da vas pozdravim u ime opštine Herceg Novi i sekretarijata na čijem sam čelu, a nadam se da našu podršku i ljubav osjećate svakog dana, ne samo u ovakvim trenucima kada simbolično obilježavamo određene datume. Možda su datumi poput današnjeg svjetskog dana lica sa autizmom prilika da svima damo do znanja da smo tu, da nas jasnije vide i čuju, da shvate da smo svi podjednako važni i vrijedni. Ima dosta toga što smo uradili, zajedno obezbijedili značajne servise, konstantno vodimo računa da imate dobre uslove rada i boravka, ali svakako da ima još mnogo toga što ćemo uraditi u najskorijoj budućnosti. Zato vjerujte kada vam kažem da smo u svemu zajedno i da ćemo tako i raditi. Najveći borci i oni koji ne odustaju u borbi za napredak svog djeteta su roditelji, jer kako kažu to nije bolest nego trajno stanje. Često su učeni sa brojnim problemima, ali i stigmom ipak ne odustaju. Jedna od bitnih stvari je i to što se danas mnogo više pomaklo u integraciji i mogućnostima u napredovanju nego ranije. To što sam se uhvatila ja lično u koštac sa tim, tad je bilo 14 onih, počela je kreativni centar, pa 14 onih svojih brošurica su izdali knjigica, pa onda naš bukvar, jel, sveske na pod sa Sašom i eto tako smo nekako izgurali da je sad Saša potpuno samostalan, visokofunkcionalan, da sam ja više nego zadovoljna. Potpuno sam ga pustila onako već odavno, već dugi niz godina. Dečko koji je završio na IT akademiji za print dizajnera, na našem fakultetu za menadžment završio je sve kurseve moguće informatike. Današnju zabavu i druženje završili su proglašenjem najboljih maski, a to su. Specijalna nagrada pripala je učenicima osnovne škole Ilija Kišić iz Zelenike. Gusari, grupna maska dječjeg doma Mladost iz Bijele, također su dobili nagradu, pa grupna maska NVO Nova šansa Mimoza, kao i maska Rozi Brisko, dnevnog centra Herceg Novi. Da ugođaj bude kompletan, obezbeđeno je bilo i posluženje slatko-slane delicije i sokovi. Učenici tri odjeljenja prvog razreda osnovne škole Milan Vuković posjetili su službu zaštite i spašavanja. Oko 70 mališana upoznalo se sa načinom funkcionisanja službe, a posebno ih je zainteresovala vatrogasna oprema. Graja prvačića osnovne škole Milan Vuković ispunila je dvorište vatrogasnog doma Hercegnovske službe zaštite i spašavanja drugog dana aprila, kada je oko 70 učenika iz tri odjeljenja bilo u prilici da se upozna sa radom službe. Bilazimo neke značajne institucije, lokacije koje smo pominjali u našoj učionici, o kojima smo učili i sada proširujemo znanje, odnosno na licu mjesta se djeca upoznaju danas konkretno sa poslovima vatrogasaca i službom spašavanja Herceg Novi. Posebno su zainteresovani u ovom uzrastu jer, znate, oni sada vide sve ono o čemu smo mi pričali u učionici i čuju naravno neke informacije, odnosno važne informacije baš direktno od vatrogasaca i njih mogu da pitaju sve ono što ih interesuje. Posjeta se može okarakterisati kao korisna i veoma edukativna za učenike, ocjenjuju iz službe zaštite i spašavanja. Interesantno je da je dosta djece, evo, kao što smo vidjeli, već upoznato sa tim brojem telefona, što je jako važno, i mišljenja sam da bi što više edukacije od malog uzrasta trebalo da bude i osnovnim školama pa nadalje. Vrlo poučno i pozdravljam ovakvu akciju koju su organizovali posjeti u našoj službi i nadam se u budućnosti da će još ovakvih posjeta biti. Djeci je podijeljena određena brošura gdje mogu da se upoznaju sa određenim vrstama rizika i kako da reaguju u određenim vrstama rizika. Mališanima je osim vatrogasnih vozila pokazana upotreba zvučne i svjetlosne signalizacije i ostale opreme, a oni su pokazali zavidno znanje o radu službe zaštite i spašavanja. Znam da vatrogasci
spašavaju ljude i da gaše požar. Pa znao sam da gaše požar, da imaju jako lijepe kamione i da im je broj telefona 123. A šta ti je najzanimljivije od ovoga što si vidio danas? Najzanimljivije mi je to bilo što njihove sirene od vatrogasaca. A vatrogasci sve mogu, čak i ako sve izgleda nemoguće. Ja sam naučio da mogu da gase požare i da spasuju ljudi i životinje. Najzanimljivije bilo mi je danas ono kad su im puštali vodu. Nakon posjete vatrogasnom domu u Medinama, prvačiće osnovne škole Milan Vuković u okviru plana i programa ovog proljeća očekuju i posjeta muzičkoj školi, sportski kao i dan likovnih aktivnosti. Svjetski je dan knjige za djecu. Gradska biblioteka i čitaonica Herceg Novi tim povodom organizovala je besplatno učlanjenje i obnovu članarine. Biblioteka i čitaonica Herceg Novi tokom godine kontinuirano organizuje veliki broj programa za djecu, njeguju druženje sa djecom, a imaju i odličnu saradnju sa hercegnovskim školama i vrtićem. Djeca su navikla da dolaze u biblioteku, navikle su na dječije programe, navikli su i na druženje mimo dječjih programa. Koristimo svaku priliku da djecu zbližimo sa knjigom, jer je suština ta da se prilikom svih programa dijete upozna sa knjigom. Tako da mogu baš biti ponosna na rad naše biblioteke, odnosno rad sa djecom. Povodom Svjetskog dana knjige za djecu, Gradska biblioteka i čitaonica organizuje i literarni konkurs za učenike osnovnih škola. A djeci je najbolje približiti knjigu kroz igru od najranijeg uzrasta, smatraju iz biblioteke. Zato biblioteka i insistira na tim dječjim programima. Kao što i sami znate, imamo dvije grupe djece koja svake subote posjećuju biblioteku. Najmlađa je znači od 5 do 8 godina, ali vjerujte da pojedini roditelji dovedu i manju djecu. Ali to u svakom slučaju mnogo važno, jer i za tu djecu imamo način da ih zabavimo u biblioteci. Svjetski dan knjige za djecu ustanovljen je 1967. godine na dan rođenja Hansa Christiana Andersena i prilika je da se glasnije pošalju poruke o magiji čitanja i važnosti razvijanja ljubavi prema pisanoj riječi još u najranijem djetinjstvu. Koncert violiniskinje Tanje Bardek uz pratnju pijaniskinje Julijane Šulović održan je u muzičkoj školi. Publika je uživala u sjajnim izvedbama odabranih kompozicija. Violinistkinja Tanja Bardek, studentkinja druge godine na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu, održala je koncert u Hercegnovskoj muzičkoj školi gdje je naučila prve note i održala prvi solistički koncert. Publika je mnogo lijepo prihvatila kompozicije koje smo izvodili. I za bis sam izabrala ovu kompoziciju od Dražena Kosorića, to je profesor sa Akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Prije svega kompozitor i profesor harmonike. Pored violine bavite se i komponovanjem i to za klavir. Šta vas je navelo na taj put? Trenutno je to komponent za klavir, imam te neke melodije koje ja smatram da samo taj instrument može da izvede, a ako se pojave melodije za violinu ja ću ih zapisati. Pijanistkinja Julijana Šulović, angažovana kao profesor korepetitor u muzičkoj školi Mokranjac u Beogradu i kao vanredni profesor na muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu, kazala je da obožava da svira pred novskom publikom u gradu u kojem je provela djetinjstvo. Obožavam Herceg Novi. Hercegnovska publika je izuzetna publika. To je potpuno nekakav drugi svet u odnosu uopšte na okolinu. Nije, ja kažem, nije bez veze Ivo Andrić izabrao Herceg Novi za svoje jedno od svojih omiljenih mesta. Prelepo. Divna akustika, divan klavir, predivna publika, predivna naša studentkinja Tanja i osjećali smo se zaista kao kod kuće.
Tanja Bardek završila je školu za osnovno muzičko obrazovanje u Herceg Novom u klasi profesorice Anite Popović. Dobitnica je više nagrada na državnim i međunarodnim takmičenjima. Fudbaleri Igala igraju utakmicu druge lige protiv Otranta u srijedu u Ulcinju. Igalo u proljećnom dijelu šampionata igra dopadljiv fudbal, te se s nestrpljenjem očekuje utakmica protiv kandidata za ulazak u viši rang takmičenja. Nakon ubjedljive pobjede u prethodnom kolu nad Lovćenom, fudbaleri Igala u okviru 27. kola druge crnogorske fudbalske lige gostuju Otrantu u Ulcinju. Zahvaljujući pozitivnim rezultatima u prethodnom periodu, Igaljani su uspjeli da poprave svoj plasman na tabeli i trenutno zauzimaju peto mjesto, dok je Otrant drugi. Novljane očekuje težak meč, jer su bodovi izuzetno važni za oba rivala. Kao i u svakoj utakmici, da damo maksimum, da bude maksimalna požrtvanost svakog pojedinca, jer samo uz pravi pristup možemo da se nadamo nečem. Otrant je favorit za ulazak u našu prvu ligu, tako da u tom meču vidim samo šansu da možemo nešto da dobijemo, da izgubimo ne možemo ništa. Utakmica između Otranta i Igala na programu je u srijedu sa početkom od 16 časova. U ostalim susretima 27. kola sastaju se Podgorica Berane, Internacional Bokelj, Lovćen Iskra i Grbalj Kon. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog u srijedu na svom parketu Igalu igraju utakmicu protiv Jedinstva iz Bijelog Polja u okviru 19. kola prve muške košarkaške lige. Primorje je četvrto na tabeli sa skorom od 13 pobjeda i 4 poraza, dok je Jedinstvo pretposljednje sa 5 pobjeda i 12 poraza. Susret između Primorja i Jedinstva igra se od 18 časova. U ostalim utakmicama 19. kola sastaju se Milenijum Dečić, Podgorica Ibar, Kotor Sutjeska i Pljevlja Danilovgrad. Počela je princeza Sofija, prestižni svjetski kup u jedrenju koji se održava na Kanarima. Naš najbolji jedriličar Milivoj Dukić nakon prvog dana jedrenja zauzima 23. poziciju. Prvu regatu završio je kao 9. a drugu kao 11. Na svjetskom kupu su prijavljena 194 jedriličara. Na svjetskom šampionatu u krosu, koje je proteklog vikenda održan u Beogradu, po prvi put su nastupili takmičari iz Crne Gore. Slađana Perunović u ženskoj i Željko Dabović u muškoj konkurenciji. Željko, koji se do prije par godina amaterski bavio trčanjem, na takmičenju u glavnom gradu Srbije po prvi put se rame uz rame susreo sa vrhunskim atletičarima svijeta. Veliko zadovoljstvo, veliki uspjeh uopće za mene što sam izborio nastup na svjetskom prvenstvu i tekako sam ponosan i na svoj rezultat koji sam ostvario, to je 98. mjesto. Onako laički gledano, za nekog ko ne prati atletske prilike, to ne djeluje kao baš neki veliki rezultat, ali treba imati u vidu da se na svjetskom prvenstvu dolazi isključivo kroz kvalifikacije, norme koje smo mi ostvarili i zapravo smo bili jedina reprezentacija sa Balkana koja je uspjela da se plasira na ovo takmičenje. Koliko je konkurencija bila jaka, govori podatak da je pobjednik Dijamantske lige i drugih olimpijskih igara bio 34. na ovom prvenstvu. Za mene je zaista jedan prelijepo iskustvo. Pobjednik muškoj konkurencije bio Kiplimo iz Ugande, dok je pobjednik u ženskoj kategoriji Čibit također iz Ugande. Željko se osvrnuo i na ovogodišnju organizaciju takmičenja u Beogradu. Prvobitno je trka bila planirana u Zagrebu, međutim Zagreb nije ispunio očekivane uslove i norme, tako da je trka na kraju premještena u Beograd. Staza je bila izuzetno dobro pripremljena, iako da kažem je bilo iznad prosječno toplo, nisu uslovi baš bili idealni, što je rezultiralo i da neki takmičari nisu uspjeli ni da završe. Prvenstveno su to zemlje koje su navikle na malo hladnije uslove. Ovo je inače bila i najjače atletsko takmičenje u istoriji jer su nastupala sva najpoznatija imena. Staza je pripremljena tako da u toku same kroz trke postoje određene prepreke kao što su blatne prepreke, preskakanje balvana koji utiču na to da se ritam usporava. Ja sam uspio da ispratim ovaj ritam najboljih možda nekih 3-4 km. Ipak da kažem da su njihove, da kažem, sposobnosti dolazile kasnije do izražaja
što je odlučilo tok trke. Željko Dabović nema mnogo vremena za odmor. Narednog vikenda na programu je prvenstvo Crne Gore na 10.000 metara, a nakon toga Balkanski šampionat u polumaratonu. Vrijeme s jutra umjereno oblačno u drugom dijelu dana i tokom noći pretežno oblačno. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Temperatura vazduha u Herceg Novom od 9 do 18 stepeni. Poslušajmo još jednom vijesti dana. Agencija za razvoj i zaštitu Orijena dobila opremu za gašenje šumskih požara vrijednu 2000 eura. Kompanija Carine započela gradnju hotela u Baošićima, kapacitete između 700 i 800 soba. Svjetski je dan osoba sa autizmom i Svjetski dan knjige za djecu. Fudbaleri Igala gostuju Otrantu u Ulcinju. Vrijeme s jutra oblačno, u Herceg Novom do 18 stepeni. Toliko u vijestima. Večeras od 20 sati gledajte emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujinović. Doviđenja.